Jovan Vrkić je jedan od 20 učenika viših razreda osnovne škole Jovan Mikić koji su tokom letnjeg raspusta učestvovali u radu fotokampa, koji je uz podršku škole i pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje organizovao fotograf Atila Kovač. Jovan je na izložbi prikazao fotografiju žabe. Već mi se sviđa da fotografi sa njih, to banda. Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje je fotokamp osnovne škole Jovan Mikić podržao sa oko 85.000 dinara, a pokrajinski sekretar za obrazovanje Andor Deli, koji je prisustvovao današnjoj svečanosti, je istakao da je saradnja civilnog sektora i škola izuzetno bitna, jer se kroz civilni sektor pojavljuju ljudi koji su vezani za školu i u tom smislu je to veza između roditelja koji su često članovi ovakvih udruženja i škole. Iz tog razloga, naveo je Deli, pokrajinski sekretarijat za obrazovanje podržava ovakve projekte. Ja mislim da fotografija na neki način otvara nove vidike, jer naprosto deca nauče da gledaju na svet iz nekog drugog ugla, na drugačiji način nego što to inače rade, obraćaju pažnju na neke detalje svoje okoline što uopšte možda nisu ni videli do sad. I u tom smislu mislim da je fotokamp izuzetno važan moment u razvijanju dečije kreativnosti. Osnovna škola Jovan Mikić je prilikom eksterne evaluacije škole, koja je obavljena 6. novembra od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, dobila najveću ocenu u četvorku. Tim povodom je upriličena svečanost na kojoj je uz kulturno-umetnički program koji su pripremili učenici i nastavnici škole otvorena izložba radova učenika koji su učestvovali u radu fotokampa škole. Koristimo ovu izuzetno lepu situaciju posle eksternog vrednovanja škole u kojoj su naši učenici i naša škola vrednovana najvećom mogućom ocenom, to je četvorka, i tom prilikom imamo sada i otvaranje ove izložbe u cilju proslavljanja uspeha dugogodišnjeg dobrog rada ove ustanove. U osnovnoj školi Jovan Mikić ističu da je bila velika zainteresovanost dece za učešće u fotokampu i za upoznavanje sa tehnikama rada fotografa. Organizovanje van nastavnih aktivnosti iz različitih oblasti za učenike predstavlja priliku da nauče nešto novo, pogotovo ukoliko se radi o aktivnostima sa kojima nemaju priliku da se susreću tokom svakodnevne nastave.